Srđanogo je nedavno bio uhapšen zbog sumnje da je ugrozio sigurnost predsjednika Aleksandra Vučića i advokata Vladimira Đukanovića. Nogo je saslušan u tužilaštvu i on je negirao krivično delo koje mu se stavlja na teret. Tužilaštvo za visokotehnološki kriminal je predložilo da mu se odredi pritvor, ali je sudija za prethodni postupak to odbio. Nogo je određena mera zabrane prilaska i komuniciranja sa Đukanovićem i Vučićem. U izjavi za našu televiziju Srđan Nogo je objasnio šta se zapravo dogodilo i da li je i na koji način ugrozio sigurnost predsjednika Vučića i advokata Đukanovića. Vladimir Đukanović nije samo advokat, on je i visoki funkcioner Srpske napredne stranke i praktično trbuhozborac Aleksandra Vučića i član je Visokog saveta sudstva kao predsjednik Skupštinskog odbora za pravosuđe i Državnog veća tužilaštva. Pa mi smo imali neku Twitter raspravu, odnosno Twitter prepisku i ja sam od bizona napravio majmune. I onda je pukla sueta bizona, verovatno zbog te Twitter rasprave. Naravno, naše pravosuđe kako je jedva je dočekalo želju da se ušlihta izvršnoj vlasti i zbog toga su me nezakonito i neosnovano, neosnovano lišili slobode, odredili mi zadržavanje 48 sati, izvršili pretres stana, maltretirali moju porodicu, oduzeli lični računar moga oca i naravno tražili da se odredi pritvor. Pošto nema nikakvog krivičnog dela, taj pritvor nije ni određen. A pravi razlog za to je malo dublje i složenije prirode, ja sam to objašnjavao na svom YouTube kanalu, nemam vremena sad da ulazimo, ali je suštinski jedna krivična prijava koju sam neposredno pre tog događaja podneo, a tiče se ozbiljnog kriminala najviših nosilaca vlasti, najozbiljnijih ljudi iz sveta privrede, da su umešani i tužilac Ljubivoje Đorđević, i Nenad Kovač zvani Neša Roming, i Sava Terzić i Telekom Srbije. I ja mislim da je to taj događaj iskorišćen kao pokušaj eto da se ja učutkam i da se sklonim zato što očigledno centrima moći u Srbiji stvaram veliki problem. U nizu tvitova Srđan Nogo je napisao i da oni koji se zalažu za projekat Otvoreni Balkan treba da znaju da ovdje važe balkanska pravila, te da ni Vučić ni Đukanović ne treba da zaborave da viknu živela Srbija kada ih budu streljali. Dobra je vest, nema vešanja. Loša vest je, bit će streljanja. Nastavio je Nogo podelivši u tvitu i scenu iz filma Balkanska pravila, u kojoj pukovnik kog tumači Slobodan Ćustić ministru čiju ulogu igra Nikola Koju kaže: "Previše si se ti zaleteo, ima ovdje još 1000 ljudi koji žive pored tvog trbuha. Ti da se baviš politikom, da gospodariš i ne zaboravi kada te budu streljali da vikneš živela Srbija." Branilac Srđana Noga, advokat Marko Pušica, napominje da ni u jednom od 4 procesa nije dokazano da je ovaj političar počinio krivično delo koje mu se stavljalo na teret, što pokazuje da se radi o političkom progonu i zloupotrebi tužilaštva u političke svrhe.